Dvorana kulturno-sportskog centra i ove godine bila je prepuna mališana i njihovih roditelja za koje je pripremljen jednočasovni program Dečije nove godine. Program su svojim nastupima upotpunili mališani Dečijeg vrtića Naša radost, učenici osnovnih škola, korisnici Dnevnog centra za decu sa posebnim potrebama i članovi dramske sekcije. I učesnici u programu i posetioci uživali su u proslavi Dečije nove godine. Jedno jako lijepo iskustvo i jako se radujem slavljenju nove godine. Znači mi da ovom gradu puno znači što su djeca srećna za ove praznike. Pa znači veselje i druženje sa porodicom. Ne mogu da vjerujem kako se mogu svi skupiti ovoliko ljudi na samo jedan nastup. Meni nova godina znači nešto božanstveno gdje se družim sa porodicom i prijateljima. Djed Mraz je drag i volim, željela sam ga uvijek upoznati. Uvijek je lijepo kad se nešto u našem gradu dešava. Evo već nekoliko dana, svaki dan iz dana u dan se nešto dešava. Ja sam oduševljena sa svim ovim manifestacijama. 13. po redu proslavu Dečije nove godine organizovali su Srpski kulturni centar i opština Modriča uz podršku privrednih preduzeća iz Modriče. Večeras po 13. put održava se ova manifestacija. Ove godine u sklopu zimskog rada u Modriči je i ovo. Ove su djeca koja su došla da odgovore prije svega jednu predstavu, a na kraju da dobiju jedan mali paketić. Cilj ove svega ovoga zimskog rada i ove manifestacije ovdje u sportskoj dvorani jeste da svako dijete koje dođe ovdje dobije jedan paketić od naših privrednika koji su skupili preko 3000 paketića koji su to platili i odluči da to podijeli svakom dijetu koje je ovdje. Jedna od najmasovnijih manifestacija ne samo na teritoriji naše općine nego na teritoriji šire regije. Jedan lijep program naše modričke djece. Ovim programom želeli smo da čestitamo novu godinu, da poželimo sve najbolje u predstojećim praznicima. Po meni je ovo parada ponosa, naša modrička parada ponosa, koja mora se nastavi u periodu koji dolazi. Novogodišnje paketiće su i ove godine nakon priredbe mališanima uručili deda Mrazovi, koji su se nalazili u kućicama ispred dvorane Kulturno-sportskog centra.